Energetska kriza glavna je tema posljednjih dana i tek završena grejna sezona stavila je na muke toplane u Srbiji uz ključno pitanje šta će biti od 15. oktobra. Predstavnici četiri najveće toplane u Srbiji Poslovnog udruženja Toplana Srbije ocenili su na skupu na Niško-mašinskom fakultetu da je trenutno nemoguće prognozirati cenu gasa i cenu grejanja na početku sledeće grejne sezone. Podsjetit ću, ističe desetogodišnji ugovor Srbije praktično sa ruskim partnerom i od te cene će praktično zavisiti sve. Ako uzmemo u obzir da je dosadašnja cena bila za toplane, odnosno sisteme daljinskog grejanja, 340 dolara za 1000 kubika, a na berzama su sad cene negde oko 1000 do 1100, vrlo je neizvesno dati i neozbiljno u krajnjem dati bilo kakve prognoze, kažem, do pred barem polovina maja ili kraj maja meseca, pa ćemo videti kako će cela priča da izgleda. Pirotska toplana u posljednje dve grejne sezone za sistem daljinskog grejanja koristi komprimovani gas, ali razmišlja se i o drugim opcijama. Nedavno je tokom trajanja aktuelne sezone gradonačelnik Pirota Vladan Vasić rekao da je jedna od opcija potencijal biomase. Prosto se plašim za sledeću grejnu sezonu. Mi smo već ušli u proces javno-privatnog partnerstva i to radimo zajedno sa Kancelarijom za javno upravljanje da pređemo sa gasa na biomasu. Imamo dobra iskustva u grejanju četiri škole sa biomasom, ali to neće moći fizički jednostavno da zaživi pre grejne sezone sledeći, tamo 2023. 2024. To je sezona za koju projektujemo da ćemo preći na biomasu, ali nam je vrlo kritična sezona, ona koja će sada se završi uspešno, ali koja će već u oktobru da krene, 2022. 2023. Povratak nekorišćenja mazuta nije ekološki najprihvatljiviji. U slučaju da gas ne bude dostupan, mazut je svakako opcija, kaže za televiziju Pirot direktor Pirotske gradske toplane Bratislav Ćirić. Naš sistem za korišćenje ovog energenta je u funkciji i za razliku od drugih toplana, nama je potrebno samo nekoliko sati da kompletno postrojenje pokrenemo na mazut, kaže Ćirić. Uprko sa rezervnim opcijama, gas treba da ostane primarni energent, čulo se na skupu u Nišu. Ono što nas očekuje će svakako biti sve intenzivnija energetska kriza, a naš zadatak jeste da doprinesemo energetskoj bezbednosti i da doprinesemo sigurnom snabdevanju, u ovom slučaju toplotnom energijom, pošto danas govorimo o tome, i to je ono što Mašinski fakultet se trudi da radi kontinualno po svakoj temi koja se tiče energetike. Potez Rusije o uvođenju embarga na gas Bugarskoj dodatno je uznemirilo javnost. Potpredsjednik bugarske vlade Asen Vasiljev, kako juče prenose mediji u Srbiji, izjavio je da ta zemlja neće prekidati tranzit ruskog gasa u druge zemlje. On je dodao da se Bugarska od februara priprema za prekid isporuka ruskog gasa, prenose bugarski mediji. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić o aktuelnom trenutku kaže: mi smo uložili preko milijardu evra u taj gasovod. To je naš, pritom smo platili taj gas. To je naš gas. I imamo ugovor o snabdevanju sa Ruskom federacijom. Da, desilo se da prolazi kroz Bugarsko. Bugarska ima svoje probleme. Problemi Bugarske nisu naši problemi. Dakle, to bi zaista značilo da vi možete da uzmete bilo čiju robu, kroz tranzit kroz vašu teritoriju, eto zato što vam se to tako sviđa i vi to tako hoćete. To bi bio zaista do sada neviđen presedan, mada je svašta već viđeno u poslednje vreme. Tako da ja ne očekujem i nisam zabrinuta, a ja se svakako nadam da ovo nije finalno i da će i Bugarska i Poljska nekako uspeti da se dogovore sa Ruskom federacijom oko isporuka gasa. Na skupu u Nišu istaknuto je da 17 od 60 srpskih toplana nema mogućnost substitucije prirodnog gasa, tako da od 12 miliona kubika gasa, koliko se prosječno tokom zime dnevno uvozi, od 1 do 1,2 miliona kubika mora da se ostavi za te toplane i široku potrošnju.